Pratite program radio televizije Stara Pazova, ovo je pregled najvažnijih vesti dana. Skupština Srbije nastavila rad raspravama o potvrđivanju više finansijskih ugovora, među kojima je onaj o zajmu za kredit za izgradnju dela autoputa na deonici Preljina-Požega. Reč je o 445 miliona dolara zajma od kineske Export-Import banke. Na dnevnom redu je i potvrđivanje ugovora o zajmu za kredit za projekat modernizacije i rekonstrukcije mađarsko-srpske železničke veze na teritoriji Srbije za deonicu Novi Sad-Subotica. Taj ugovor o modernizaciji železnice podrazumeva kredit u maksimalnom iznosu od oko skoro milijardu dolara. Ugovor je obrazložio ministar za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja Zoran Đorđević. Predsjednica Vlade Republike Srbije Ana Brnabić razgovarala je danas sa šefom misije Međunarodnog monetarnog fonda Janom Kesom Martinom o sprovođenju i efektima aktualnog savjetodavnog programa koji Srbije ima sa ovom finansijskom organizacijom. Na sastanku su razmatrane glavne tačke aktualnog programa, reforma poreske uprave, reforma plate, nastavak reformi javnih preduzeća, donošenje fiskalnih pravila koje uključuju formulu za indeksaciju penzija i nastavak sprovođenja strukturnih reformi. Premijerka je izvestila šefa misije MMF-a o tome da projekcija rasta bruto domaćeg proizvoda za ovu godinu ostaje 3,5% i precizirala da najveći rast u prvim mesecima ove godine ima sektor građevinarstva koji iznosi čak više od 13% u iznosu na isti period prošle godine. Brnabićeva je naglasila da će vrednost novog investicionog ciklusa za infrastrukturne projekte u Srbiji biti veća od 8 milijardi evra. Na sastanku je zaključeno da je neophodno više raditi na sprečavanju odliva stručnog kadra iz Srbije, što je prema rečima šefa misije MMF-a zajednički problem za sve države regiona. Brnabićeva je najavila da će kao deo strategije povratka naših ljudi koji žive i rade u inostranstvu biti osnovana agencija za cirkularne migracije koja bi trebalo da im pruži svu neophodnu podršku po tom pitanju. Premijerka je naglasila da je država stavila poseban akcenat na sprečavanje sive ekonomije, pri čemu se osvrnula na novu aplikaciju e-inspektor koja je počela sa radom početkom ove godine, što će omogućiti umrežavanje svih inspekcija i bolje praćenje rada inspektora. Ona je najavila da od septembra ove godine počinje primjena jedinstvenog obrazovnog broja koji bi trebalo da omogući praćenje učenika tokom školovanja, ali i efikasnost i poslovanje obrazovnih institucija. Predsjednik pokrajinske vlade Igor Mirović uručio je danas ugovore vredne više od 142 miliona dinara korisnicima 69 poljoprivrednih gazdinstava koji su ostvarili pravo na bespovratna sredstva po konkursu za opremanje stočarskih farmi. Pokrajinska vlada obezbedila je deo novca za ovu veliku investiciju kako bismo unapredili ovu oblast, rekao je predsjednik Mirović. Pokrajinski sekretar za poljoprivredu, vodoprivredu i šumarstvo, dr. Vuk Radojević, rekao je ovom prilikom da je pokrajinska vlada podržala ovu investiciju sa 80 miliona dinara i posebno istakao zadovoljstvo da su među korisnicima ovih ugovora žene i poljoprivrednici mlađi od 40 godina. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Inđiji uhapsili su 52-godišnjeg DG sa područja Inđije zbog postojanja osnova sumnje da je izvršio krivično delo ugrožavanje sigurnosti. Sumnja se da je vređao i pretio 18-godišnjoj komšinici zbog ranijih nesuglasica. Po nalogu nadležnog tužioca osumnjičenom je određeno zadržavanje do 48 sati, nakon čega će biti dovedena sa slušanje u osnovno javno tužilaštvo u Staroj Pazovi. Vest da se na području Srema pojavio prevarant uznemirila je građane ovog kraja. Policijska uprava u Sremskoj Mitrovici apeluje na građane da ukoliko u svojoj okolini primete muškarca sa slike za koga postoji osnova sumnje da je izvršio više krivičnih dela, prijave istoj policijskoj stanici u Inđiji putem broja telefona 022-551-745. Staropazovački Crveni krst organizuje opštinsko takmičenje u pružanju prve pomoći koje će se održati sutra 17. maja na rasadniku Brest s početkom u 10 sati. Takmičenje koje okuplja učenike osnovnoškolskog uzrasta sastoji se iz prikaza zbrinjavanja nekoliko povreda, a sve učesnike ocenjivaće licencirani medicinski radnici. Pobednička škola predstavljaće Crveni krst u Staroj Pazovi na pokrajinskom takmičenju u pružanju prve pomoći. Sutra u podne 17. maja maturanti Srbije će još jednom zaplesati u gradovima Srbije i na najbolji način uz Štrausa obeležiti kraj srednje škole. Maturantska parada je međunarodni i najpopularniji omladinski projekat u regionu, a u Srbiji se održava na više od 50 lokacija sa 11.220 registrovanih učesnika i preko 2.800 plesne četvorki.
Stara Pazova će od sutra biti domaćin 56. festivala amaterskih pozorišnih društava Vojvodine, zahvaljujući zalaganju Saveza amatera i podršci opštine Stara Pazova. Na programu će biti 8 predstava i to iz Crvenke kule, Sivca, Šida, Uzdina, Kovina, Stare i Nove Pazove, koja nastupa prve takmičarske večeri sa predstavom Sve o ženama po tekstu Mira Gavrana u režiji Aleksandra Baka. Festival će otvoriti glumac Srpskog narodnog pozorišta u Novom Sadu, Milan Kovačević iz Nove Pazove, a ovogodišnji žiri će raditi u sastavu Vera Hrćan Ostojić, glumica pozorišta mladih u Novom Sadu, Filip Markovinović, pozorišni i filmski reditelj, i Katarina Todorović, dramaturg. Razgovor svake večeri vodit će Miloš Lazić. Od pratećih sadržaja biće izložba plakata sa festivala od 2003. godine do danas i bilten koji je izašao pred festivala. Drugi broj je najavljen po završetku. U čast nagrađenih 25. maja nastupit će amatersko pozorište Jovica Jelić iz Banatskog Karađorđeva sa predstavom Prva bračna noć. Podvodni svet, iluzije ili stvarnost, naziv je samostalne izložbe slika Dragane Olujić, akademske slikarke iz Stare Pazove, koja će se sutra predstaviti u Novopazovačkoj galeriji. Svečano otvaranje izložbe je u 19 sati, a organizator izložbe, koja će trajati mjesec dana, je umetničko udruženje Nova Pazova. Najstarija dečija grupa kulturno-umetničkog društva Mladost iz Nove Pazove otputovala je sinoć u Ukrajinu na Međunarodni festival igre u gradu Rivne, koji se održava od 15. do 22. maja. Novopazovčani su jedini predstavnici Srbije, a njihovi domaćini su članovi društva Družba, koji su prošle godine učestvovali na festivalu Razigrana mladost u Novoj Pazovi. Košarkaši Crvene zvezde ubedljivo su slavili protiv Dunava na gostovanju rezultatom 91-65 i tako ostvarili šestu pobedu na isto toliko mečeva u Superligi Srbije. Zvezdu je do trijumfa predvodio Dejan Davidovac sa 19 poena i 5 skokova. Na drugoj strani Srđan Ivić je imao 11 poena. Zvezda na čelu tabele grupe A ima maksimalan skor, dok je Dunav i dalje bez pobede u Superligi posle šest utakmica. Sutra nas očekuje promenljivo oblačno i malo toplije vreme, mestimično sa kišom i lokalnim pljuskovima sa grmljavinom, vetar slab severnih pravaca, najniža temperatura od 7 do 12, najviša dnevna od 17 do 21 stepen. Informacijom o vremenu završavamo vesti, vama hvala na pažnji i prijatno večer.